أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: danas je prvi petak u novembru i kao što je u našoj tradiciji svakog prvog petka u novembru se znači naglasi nova godina Tahrike Džadida. I također svi blagoslovi koje je Allah znači obasuo naš džemat u prijašnjoj godini spomenemo, tako u vezi toga ću da govorim. Znači prvo što trebamo da imamo na umu jeste da bilo kakav posao se uradi, znači mora se imati neki znači iznos novca. Obećani Mesija alejhi selam je rekao jednom: svaki znači poslanik traži neki novčani znači doprinos od zajednice da bi ispunio neke svoje misije. I u časnom Kur'anu je također spomenuto da vjernici trebaju da daju na Allahovom znači putu. Allah dželešanhu je rekao da žrtvovanja koja neko daje ili svoje blago za religiju, Allah će znači da da nagradu i na ovom i budućem svijetu za to. I Allah dželešanhu nikada ne ostaje dužan nikome. Na jednom mjestu Allah dželešanhu spominje koliko mnogostruko daje. Prijevod ovog ajeta je sljedeći: sličnost oni koji troše svoje znači imovinu na Allahovom putu je slično klasu koji raste 7 godina i u svakom znači klasu Allah daje 100 zrna i Allah to mnogostruko daje za onoga kome on to želi i Allah je najmilostiviji i sveznajući. I ovo je znači primjer onih vjernika koji troše na Allahovom putu. Allah dželešanhu znači nikad ne ostaje dužan onima koji zaista iskreno troše na njegovom putu. Allah dželešanhu im znači daje na ovom i budućem svijetu. U ovom vremenu znači Allah dželešanhu nam je poslao iskrenog slugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da znači ima misiju da širi islam i oni koji su njegovi sljedbenici znači širom svijeta propagiraju islam u svim znači predjelima svijeta. I onda ako sljedbenici obećanog Mesije alejhi selama ispunjavaju ovu misiju na najbolji način, onda će oni znači da budu oni
primaoci svih blagoslova Allaha dželešanuhu. U jednom hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: molitve, post i sjećanje na Allaha dželešanuhu znači podižu imovinu osobe 700 puta. Znači, kad osoba se žrtvuje finansijski na Allahovom putu, također mora da ispunjava ove druge znači dužnosti. I znači u ovome hadisu zaista istinska slika vjernika je opisana. Vjernik ne treba da samo daje na Allahovom putu finansijski, da bi rekao ja sam toliko i toliko dao na tvom putu, pa ti meni to 700 puta uveličaj. To zaista ne treba jedan vjernik da pomisli uz ovo. Taj vjernik će također da popravi svoje obožavanje gospodara, onda oni moraju popraviti svoje stanje i oni moraju zaista ostati uvijek u sjećanju na Allaha dželešanuhu. Ta osoba treba jednostavno da se kloni svega što je loše i da zaista samo troše na Allahovom putu da bi Allah dželešanuhu bio milostiv i blizak njima. Onda Allah dželešanuhu će tim osobama da uzvrati na znači najbolji način. Tada Allah dželešanuhu znači odgovara na najmanje znači dove te osobe. I ovo je posebna milost Allaha dželešanuhu koji znači daje na ovakav način osobama. I te osobe zaista s tim njihova se vjera i obožavanje Allaha poveća. Kako god osoba mora da postane znači ne smije nikada da pomisli ja sam to i to dao na Allahovom putu. I da oni misle, iako ne ispunjavaju ove druge aspekte pravog vjernika, da Allah kao treba da im blagoslovi. Znači ljudi koji se žrtvuju finansijski također moraju da uzdignu svoju bogobojaznost, da poprave. Jedino tada će postati zaista oni pravi primaoci Allahovog blagoslova. Allah dželešanuhu uvijek daje svoje blagoslove pravim iskrenim vjernicima i znači ovi dokazi ili primjerci su toliko mnogobrojni u Ahmedija muslimanskom džematu. Mi ne predstavljamo samo primjere onih koji su prošli ili iz davnina. Zaista ovi primjeri su prisutni i na današnjici kao što su bili prisutni u prošlosti. Hazreti Rabija Basri, znači ako spominjemo prošle ljude iz prošlosti, i koliko su oni vjerovali Allahu dželešanuhu, jednog dana ona je bila u svojoj kući i 20 gostiju joj je došlo. Ona je samo imala 2 komada hljeba u svojoj kući. Ona je rekla svom radniku odi i dani ova 2 komada hljeba u siromašnoj osobi. I ovo je bila njena znači vjera u Allaha dželešanuhu. Ovaj radnik njen je pomislio, bio je kao iznenađen i pomislio je ovi pobožni ljudi su zaista kao i ono ne razmišljaju najbolje. On je razmišljao ima punu kuću gostiju, a govori da ova zadnja 2 parčeta hljeba dam nekome koji je siromašan. I malo poslije
neko je kucao na njena vrata i neka je žena koja je bila imućna poslala 18 hljebova. Hazreti Rabija je rekla da ti hljebovi ne pripadaju njoj. Ova radnica je insistirala i rekla uzmi, to ti je od Allaha kao blagoslov. Hazreti Rabija Basri je rekla ne, ovo ne pripada meni. Ta žena imućna zvala svoju radnicu i rekla gdje si bila, ovih 20 hljebova trebaš da odneseš ovoj Rabija Basri, ti 18 je bilo za nekog drugog. Hazreti Rabija je rekla ja sam za ova 2 hljeba koja sam udjelila tražila od Allaha dželešanu da desetostruko znači joj podari. I zbog toga ja sam kao trebala da dobijem 20 onih hljebova. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu je spomenuo ovo i također je spomenuo mnogo ajeta iz časnog Kur'ana. Na nekim mjestima se spominje da osoba će dobiti 10 umjesto jednog, znači, a na nekim mjestima se spominje da će dobiti 700 puta više osim tog jednog. I ovo koliko blagoslova se dobiva nazad je do osobe i znači njihovog moralnog i kao koliko su oni pobožni. Kao što sam već spomenuo, Hazreti Halifatul Mesih I je rekao, naveo ovaj znači događaj u vezi Rabija Basri i da Allah dželešanu na ovakav način znači da svoje blagoslove. Ali mi ne trebamo znači da testiramo Allaha svaki put kad damo nešto finansijski na ovakav način. I znači ovo ne bi trebalo da bude slučaj da svaki put kad nešto udjelimo na Allahovom putu da mi znači imamo uslov za to od Allaha dželešanuhu. Zaista ako se žrtvujete samo iskreno radi Allaha dželešanuhu, onda Allah dželešanuhu će zaista da vrati blagoslove. I ti zaista ljudi koji daju znači bezuslovno na Allahovom putu su ti koji se zaista iskreno žrtvuju. Iako je ovo u vezi Rabija Basri bilo znači kao da je ona to tražila samo radi sebe, ali ljudi su s tog vremena išli kod nje i učili o religiji. I zato što je Allah dželešanuhu poslao znači najskrušenijeg slugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom vremenu obećanog Mesiju i mnoge stvari znači misije njegove se rade širom svijeta i milioni od funti se troše na distribuciju literature, izgradnja džamija, misionarskih kuća i slično. I znači mnoštvo ovih prikupljenih znači donacija koje se prikupe u Europi i u Americi se troše po Africi, po Indiji i drugim znači siromašnim zemljama. I ovo je blagoslov od Allaha dželešanuhu da se ovaj posao sve više i više povećava i da članovi zajednice, iako znači prolaze kroz mnoge ekonomske krize, nastavljaju da jednostavno udjeljuju za vakfe džedid da bi se ovaj znači posao nastavio raditi. I na današnjici Allah dželešanuhu nam pokazuje kako Allah ih blagoslovi. Ovi koji žive u znači siromašnim ili bogatim zemljama, oni uvijek dožive ove blagoslove
kada oni se žrtvuju na Allahovom putu. Sada ću spomenuti nekoliko znači primjera kako Allah dželešanhu blagoslovi ljude koji udjeljuju na Allahovom putu i kako ovi ljudi znači zaista rade žrtve davajući za ove donacije. I ovi ljudi koji se tek pridruže džematu su jednostavno također vrlo brzo oni rado udjeljuju u ove znači svrhe. I ovo je zbog toga zato što oni zaista iskreno razumiju šta znači finansijsko žrtvovanje na Allahovom putu. Iz Liberije Mohamed Johnson, on je lokalni mualim. On je prije bio kršćanin i postao je mualim kada je znači prihvatio islam. On kaže da radeći tablik nekoliko znači mjeseci prije džemat se uspostavio u jednom selu. Blizu njih. On kaže ljudi iz ovog sela i njihov imam su se pridružili Ahmedijatu. To je vrlo znači malo selo i nema znači put, znači u stvari nema cesta do njihovog sela. I bilo je vrlo teško doći do njih zbog kiše. I kada smo prikupljali ove donacije za Tahrike Džadid, mi smo kao namjerno njih izostavili. I oni su tek znači prihvatili Ahmedijat i put do njih je bio znači vrlo težak i opasan i vrlo je malo znači selo i oni su smatrali da će sljedeće godine ih znači postići da plate za Tahrike Džadid. Ali jednog dana njihov imam je došao u našu misionarsku kuću i on je donio neki novac sa sobom i rekao je da je ovo od 21 člana iz sela za Tahrike Džadid. On nam je rekao da on redovno sluša radio džematski i da sam ja govorio prošle sedmice u vezi donacija za Tahrike Džadid na radiju i kako je to važno da se učestvuje. Ja sam rekao mojim znači tu džematlijama u tom selu i tako su oni znači sami se organizovali i ovako Allah dželešanuhu u srca vjernika stavi da oni trebaju da učestvuju u ovome. Iz Gambije Emir Sahib piše da smo oni govorili u vezi Tahrike Džadida i to u ovom jednom selu u kojem su vrlo novi znači članovi džamata. Jedna osoba, žena koja je imala 77 godina, donirala je neki iznos njihove valute i rekla je ovo je način kao što je u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem islam bio znači širen i ovo je znači način na koji kad mi udjelimo širimo islam. I ona kaže da je samo to bilo ostalo novca i ona je planirala da s tim novcem kupi hranu za svoju porodicu, a ona znači nije bila dobro stojeća, imala je znači 200 njihove valute i kaže ja to radim zbog toga zato što je potrebno da skupimo ovaj novac da bi se islam propagirao. I onda je rekla ja ću radije biti gladna i ovo je znači iznos koji ja doniram. Emir Sahib kaže ovo je ona govorila, u to isto vrijeme je dobila poziv od sina iz Švicarske i rekao joj je da je poslao njoj 12.200 ti njihovi valute, novca i ta žena je počela da plače i rekla je svima tu prisutnim kako je Allah blagoslovio i rekla je ja ću da doniram još više
i ljudi su bili znači iznenađeni. I oni su kao govorili preko 6 mjeseci njen sin nije znači javio joj se, iako ona znači kao što smo spomenuli siromašna, ali blagoslov Allaha dželešanhu je bio da je dobila i poziv od svog sina plus da joj je poslao znači novac. I ovo je jednostavno ljudima povećalo znači vjeru u Ahmedijat i rekli su da zaista Ahmedijat je istinski islam i da će ostati uz Ahmedijat do zadnjeg svog znači daha. Iz Tanzanije, Geita region, lokalni misionar piše da jedan mladić Abdullah Sahib je znači se pridružio džematu nekoliko mjeseci prije. Jednog dana je slušao u vezi Tahrika Džadida, slušao je u hudbu u vezi toga i on je čuo da je ovo znači zadnji mjesec u kojem se može donirati za ovu godinu i on je da svaki Ahmedi treba da da koliko god može i on je odlučio također da u stvari trenutno nije imao, znači kad je čuo hudbu i on je kao obećao da do sljedećeg dana do navečer će zaista udijeliti nešto za Tahrike Džadid. I onda sljedeći dan je otišao i tražio neki posao da bi zaradio nešto. Neki čovjek je nešto u zemljoradni trebao i dao mu je posao. Abdullah Sahib je znači punom snagom radio, inače to je posao bio možda za 2 dana, ali je on sve postigao u jednom danu do navečer. I onda je uzeo taj novac koji je dobio i dao je za Tahrike Džadid. I on kaže Allah dželešanhu je jednostavno znao moje istinsku znači nijet i podario mu je posao da bi i on učestvovao u ovom finansijskom znači žrtvovanju. Solomon znači otok koji je blizu Australije, misionar iz Australije piše u toku našeg putovanja na taj znači otok radili smo znači tarbijat, trening i tablik i zato što se bližila godina Tahrike Džadida mi smo također im rekli da bi trebali da udjele. On kaže tu ima jedna žena, njen muž nije musliman i oni se znači bave uzgojom piladi. Kad je Tahrike Džadid sekretar otišao kod njih i znači obavijestio da trebaju da nešto udjele. Ona nije tad bila prisutna kod kuće, a njena djeca su dala šta su god imali, znači novca. I kada se vratila kući, djeca su rekla da je Tahrike Džadid sekretar dolazio i ona je odmah otišla i odnijela $1000. Taj sekretar je rekao ja sam već znači kao završio taj izvještaj, poslao sam sve donacije i kao mogu ovo da znači pošaljem ostavim za sljedeću godinu. Ona je rekla ne, ja sam obećala Allahu dželešanuhu za ovu godinu da ću to da znači udjelim i znači neka ovo bude za ovu godinu. I prema njenom znači traženju nova je lista se napravila i novi izvještaj i centar je ovo dobio vrlo kasno na večer. Misionar iz Guinea Conakry kaže da je održao hudbu u vezi Tahrike Džadida i onda je otišao da posjećuje kuće i sreo se sa jednim Muhammedom Sila Sahibom, mladićem, i rekao mu je da treba i on da udjeli za Tahrike Džadid. On je dao oko 10.000 njihove valute i rekao je ovo ja imam, ali kao daću sve. Ovo je bilo za moj ručak i večeru i ja ću da znači radije budem gladan radi Allah dželešanhu, ali ću da udjelim koliko toliko. 4 dana poslije ovaj mladić ga je nazvao i kaže Allah dželešanhu je prihvatio moje žrtvovanje,
otišao je na intervju za posao i kao hvala dragom Allahu dobio sam 5 godina kao kontrakt sa tom firmom i kao zarada je 5,5 miliona franaka. I na ovaj način Allah Đelešanu mi je dao toliko mnogo, znači više. Kada Allah Đelešanu kaže da će dati 700 puta više nego što mi udjelimo, Allah može da dane još mnogo više, kao što vidimo ovdje. Njemu je Allah dao preko 6000 puta više nego što je on udjelio za godinu. Sadr Leđna iz Nigera piše: hvala Allahu Đelešanuhu, Leđna Imaila, Niger je znači 3 dana održala terbijat čas sa Leđnom i mnoge žene su bile prisutne. I također tada smo govorili u vezi donacija za Tahrike Jadid, zato što se približavala kraj godine i znači bile su podstaknute da što prije ulože za ovo. Sadr Ležna dalje piše da žene su tada počele masovno da daju. Iako su njima bilo rečeno da ok, ovo vas samo opominjemo, da se godina približava kraju, ne morate odmah davati, ali one su to odmah znači počele da daju. I one su znači prikupile veliki novčani iznos na tom skupu od 3 dana. Hvala Allahu Đelešanu, žene širom svijeta ispunjavaju ovu dužnost i ne izostaju, znači ispunjavajući. U nekim zemljama često trebaju hudami i ansari da znači budu podstaknuti da Leđna je znači više daje od njih. Iz Rusije misionar iz Rusije piše, on piše u vezi jednog džematlije da prošle godine je dao 1000 te ruske valute i rekao je da ako Bog da sljedeće godine ću 10.000 da dam. I on je znači također htio da započne svoj biznis i u julu je znači već isplatio tih 10.000 koje je obećao za Tahrike Jadid. I sada stanje u Rusiji je vrlo teško zbog rata sa Ukrajinom. Kako god on je ispunio svoju znači svoje obećanje i sada zbog toga što je valuta njihova opala, tih 10.000 rubles je jednako oko 170 nešto eura. Kako god, zbog stanja u Rusiji to je veliki iznos sad. I on kaže ja ću svaki dan znači donirati oko 500 tih rubles i kaže da Allah Đelešanu jednostavno sve više i više povećava njegov biznis. Onda je povećao na 1000 dnevno da daje. Iz Kameruna Mualim piše u vezi jednog Abdullaha koji je novi član džamata i on je vrlo siromašan i prošle godine je dao pola kante kukuruza za Tahrike Jadid, otprilike 5 kg. I on kaže Allah Đelešanu mi je podario 350 kg posle kukuruza, to jeste da je 70 puta više dobio. On kaže ove sam godine bio zabrinut zato što su se cijene povećale i znači i nije mogao da kupi đubrivo za svoju znači zemljoradnju i bojao se da njegovi plodovi neće biti dobri. A on kaže kako god Allah Đelešanu mi je i ove godine udvostručio znači usjev. I on je također dao 70 kg sad vreću kukuruza za Tahrike Jadid. I kaže rekao sam i svojoj porodici da preko Tahrike Jadida, znači udjeljivanja, Allah Đelešanu je toliko blagoslovio naš usjev. Iz Gambije Emir Sahib piše da jedan član koji se pridružio džamatu 2014. godine kaže
da on je bio nezaposlen prije nego što je znači se pridružio džematu. Mnogo puta sam pokušao da znači nađem posao, ali bezuspješno. Kaže, kad sam se pridružio džematu, redovno sam počeo da udjeljujem, također da radim tablik. Kaže, sada imam 2 posla. Prije znači nije imao ni posao, ni gdje da živi, ali sada je izgradio i kuću. A ljudi govore da mu je to kao džemat napravio, ali on kaže džemat mi nije to napravio, ali Allah dželešanu mi je pomogao kroz blagoslove čende i udjeljivanja na Allahovom putu kroz džemat. Emir sahib iz Indonezije piše da ima jedan Ahmedi koji ima svoju znači fabriku i prolazio je kroz neke znači poteškoće finansijske. On je tada znači dao dvostruko da će dati za Tahrike Jadid obećanje i ispunio je također. I samo 7 dana poslije kad je on to uradio, znači njegova prodaja se mnogo povećala. Slično neka kompanija koja je prekinula ugovor s njim, posle se vratila i ponovo tražila ugovor da kupuje od njega. I on kaže ove godine njegova zarada u njegovoj fabrici se mnogo povećala. Ferhat Sahib, misionar iz Njemačke, piše jedna gospođa u Njemačkoj je izgubila posao. Ona je također bila sponzor za svog muža i bila je mnogo zabrinuta da više to neće moći i razgovarala je sa svojim bratom. Njen brat je rekao moli se i naravno stvar učestvuj u čendama u džamatu i ona je tako uradila, prodala je neku svoj nakit i isplatila je čende svoje i samo 4 dana poslije toga posao je nazvao i rekao da je dobila stalni posao i da njena plata će biti 2000 eura, što će joj omogućiti znači da bude sponzor svom mužu. Vakilul Mal Sahib iz Indije piše, kaže da ima jedna osoba koja udjeljuje mnogo za Tahrike Jadid i pitao je koliko treba da poveća svoje znači obećanje i mi smo mu rekli povećaj prema svome, znači prema svojoj zaradi. Ali on je insistirao da mu ili misionar ili neko kao da neki iznos. I ovi su mu znači rečeno mu je 100.000 rupija da poveća. On je već bio dao 500 znači 1000 rupija i on je to povećao i također je udjelio i to 100.000. On kaže imao je neku imovinu koju nije mogao da registruje i kaže nekoliko dana poslije kada sam povećao znači svoje Tahrike Jadid iznos, Allah dželešanu mi je znači sačuvao da budem na bilo kakvom gubitku. I to je bilo znači riješeno. I Allah dželešanu znači ne ostaje dužan nikome. Da li to bili siromašni ljudi, bogati, Allah uvijek ispuni svoje obećanje. Također još jednom iz Vakilul Mal iz Indije piše u Kašmiru ima jedan doktor koji je također profesor na univerzitetu i kada je znači ispunio svoje obećanje za Tahrike Jadid, on kaže dobio sam poziciju na svom poslu kao najglavniji profesor i kaže također zarada mi se povećala i on je odmah povećao znači svoj doprinos za Tahrike Jadid. Iz Mauritius jedna gospođa piše kada smo slušali u vezi Tahrike Jadid hudbe prošle godine, moj muž je rekao da i mi trebamo znači da podignemo iznos koji će malo da bude i potežak za nas da ga ispunimo. I mi smo znači obećali 75.000 rupija. Ona kaže u tom vremenu moj muž je radio za neku medicinsku kompaniju
I zadnje 3 godine nije mu nešto plata se povećavala mnogo, ali kada su oni ovo donijeli odluku za Tahrik Džedid, ona kaže jedna privatna kompanija ga je primila. U isto vrijeme tada moj muž također dao 1000 rupija njegovoj majci i on kaže da kada je otišao na intervju imao je predosjećaj da će njegova mjesečna plata biti kao što je on ovo rekao da će dati za Tahrik Džedid. I ona kaže poslije intervjua njegova plata je iznosila 76.000 tih marešan rupija. On kaže Allah Đelšanu je vratio i onu 1000 rupija koju je on dao svojoj majci. Misionar iz Bangladeša piše da jedan džematlija je imao veliki gubitak u svojoj zaradi. Također je imao mnogo neisplaćene čende u džematu. Kada smo i posjetili u vezi Tahrike Džedida, on je dao 11.500 i to uzeo je svoje supruge, ali to je samo bilo pola koliko je on bio obećao da će da isplati za Tahrike Džedid. Misionar kaže da njegova supruga je rekla da oni mogu doći na kraju mjeseca i da uzmu i ostatak tog iznosa kojeg su oni obećali. I kada smo mi znači došli kod njih, oni su 3 puta više nego što su bili obećali za Tahrike Džedid dali nam i također su isplatili svu čendu koju su oni dugovali i oni su rekli da su dugo vremena tražili neko zemljište da kupe, ali nisu mogli i kaže kada smo počeli isplaćivati svoju čendu, Allah Đelešanuhu je znači odmah im pomogao da nađu tu zemlju i počeli su sa izgradnjom njihovih znači objekata i znači zarada se povećala i tako. U Burkina Faso profesor piše, on je kupio neko auto i drugi znači profesori su rekli kao mi ne možemo sebi priuštiti znači da kupimo auto i oni govore kao džemat je sigurno tebi to kupio. On kaže ja sam im rekla zaista džemat nije meni kupio automobil, ali Allah Đelešanohu me je blagoslovio kroz čendu džematsku. I on kaže od kako sam bio student, ja sam uvijek plaćao čendu i Allah Đelešanohu mi je kroz to blagoslovio. Iz Njemačke da je bio na nekom sastanku na kojem su govorili o Tahrike Džedidu i kaže ja sam donio 500 eura da dam za Tahrike Džedid, ali oni su rekli da su već sve znači računi bili kao ispunjeni, ta knjižica i on kaže ja sam taj novac vratio i platio sam nekim svojim radnicima, ali kaže isti te noći sam sanjao tebe, to jeste halifu i kao halifa mu je rekao u snu da mu je potrebno 500 eura. I kaže da on je to rekao isto taj san svojoj suprugi i ona je rekla da mi trebamo da povećamo svoj Tahrike Džedid donaciju još za 500 eura. I on kaže nekoliko vremena poslije 22.000 eura je bilo kao u mom bankovnom računu i to je bilo u vezi nešto isplata u vezi korone. I on kaže ovo mi nismo mogli ni zamisliti da ćemo dobiti. Leđina iz Kanade kaže prolazila sam kroz neke finansijske poteškoće i nisam znala kako da ispunim svoje znači nisam znala kako ću da ispunim svoje obećanje za Tahrike Džedid. Kaže molila sam se mnogo i jedno večer moja kćerka je tražila rodni list i našla je neku moju staru tašnicu. Ona kaže mi smo putovali oko 8 godina prije u Ameriku i kaže u toj torbi sam imala neki novac da trošim u Americi. I ona kaže da totalno sam zaboravila i u vezi tog novca i u vezi znači te torbe i kaže kada sam
vidjela taj novac, bilo je tačno onoliko koliko sam trebala da dam za Tahrike Jadid. I ona je znači odmah to uradila. Znači, Allah Đelešanu i na ovakav način pomaže. Iz Ginekonokarija predsjednik piše, ima jedna vrlo siromašna Ahmedi žena i ona prodaje neke sitnice eto, samo da preživi. I u toku vremena ovoga kada su govorili članovima da trebaju da uplaćuju za Tahrike Jadid, znači i oni su otišli također i kod nje i ona kaže ja sam uzela neki i dug da bi mogla eto da započnem ovaj svoj mali biznis, znači da preživljava od toga. I ona kaže ja stvarno zaista ne zarađujem mnogo, ne mogu ni da otplatim ovaj svoj dug. Ali mi smo joj objasnili znači važnost Tahrike Jadida i rekli smo joj da treba da mnogo se moli. I sljedeći dan ona je donijela 20.000 te njihove valute. To je znači za nju ogroman znači iznos. I poslije nekoliko dana kad je misionar otišao da je vidi, ona je bila vrlo sretna i rekla Allah Đelešanuhu je znači otklonio sve moje poteškoće. Ja sam kao počela da zarađujem mnogo. Ja sam, kaže, otplatila i svoj taj dug koji sam uzela za svoj biznis i ovo je sve zato što sam udjelila na Allahovom putu. Ferid Ibrahim iz Rusije kaže, on kaže nešto čudno se je desilo od prošle godine, se dešava s mojim telefonom kad god on dobije neki pogotovo veći iznos novca u njegov znači bankovni račun, jedna hudba Halifatul Mesija počinje sama da se znači kao upali se sama i taj hudba u vezi finansijskog žrtvovanja. I kaže uvijek me to posjeti da moram ja da udjeljujem još više i ovo je znači zaista blagoslov prihvatanja imama ovog vremena. Da Allah Đelešanhu na ovakav način znači nas posjeti i da imam ja priliku da dajem znači finansijski na znači na Allahovom putu. Jedna gospođa iz Tanzanije koja je vrlo pobožna, kaže kad se vratila sa dželse shvatila je da neki iznos Tahrike Jadida nije isplatila i nije uopšte znala kako da to isplati prije godina ova ne istekne. Ona kaže neko joj je davno posudio novac od nje i kaže da pokušala je da pozove tu osobu, ali joj se nije javljala. Kaže i razbolila se u to vrijeme i znači bilo je znači potrebno i da kupuje svoje lijekove. Bila je mnogo zabrinuta i radi školske također potreba za svoju djecu. I tada je ezan zaučio i njeno dijete je reklo hajmo u džamiju da se znači molim Allahu da nam Allah podari. I ovo dijete također kaže Allah Đelešanuhu će znači da nam pomogne. I majka i sin su uzeli abdest i počeli znači da se moli mnogo i prije nego što su završili znači svoj namaz zvonio im je telefon i ova osoba koja je od njih posudila novac rekao je da stoji ispred kuće i donio je novac da im vrati. On kaže ja sam stajao na autobuskoj stanici i kada sam čuo ezan, osjetio sam da mi je neko govorio da prvo odem da vratim taj novac koji sam posudio. Majka i njen sin su toliko bili zahvalni Allahu Đelešanuhu i njen sin kaže mi smo znači pomolili se Allahu Đelešanuhu
i Allah je odmah ispunio naše molitve. Ikram Džan sahib iz Rusije kaže: ja se uvijek molim Allahu Đelešanuhu da mi podari imovinu tako da mogu da udjeljujem u razne čende i da pomažem druge. Allah Đelešanuhu uvijek ispuni moje dove. I on kaže, prošle godine sam bio kao 3000 u nedostatku i bio je zadnji dan da platim Tahrike Jadid. I on kaže, na poslu su došli dvije osobe i jedna osoba mi je dala 1000 tih rubl s njihovih para a druga osoba 2000. On kaže, ovom se nikad nije desilo prije, jer inače ja dobivam 300 ili 400 sa posla. I on kaže da ja uvijek sada pokušavam da dam što više ili da povećam na Allahovom putu iznos. Ovo su samo nekoliko primjera koje sam naveo da pokažem kako Allah Đelešanuhu se ophodi prema onima koji na najiskreniji način daju finansijsko žrtvovanje na njegovom putu. Sada trebam da naglasim da 88. godina Tahrike Jadida se završila na 31. oktobra i da 89. godina Tahrike Jadida počinje 1. novembra. 16,4 miliona ovih funti je prikupljena ove godine za Tahrike Jadid, alhamdulillah. Hvala Allahu Đelešanuhu, iako je ekonomska situacija svugdje se pogoršala, 1,1 milion se povećao u Tahrike Jadidu. Njemačka je prva u prikupljanju. Pakistan je također mnogo prikupio, ali zbog ekonomske krize njihova valuta nije dobra i zbog toga su na manjoj poziciji samo radi toga. Ali što se tiče njihovog žrtvovanja, oni se žrtvuju istom način. Iako je Njemačka prva, kako god prema njihovom lokalnoj valuti, oni su manje dali ove godine i ako Amerika malo se potrudi, oni će onda biti iznad Njemačke. Slično Kanada, Australija, Indija i Gana su se poboljšali u prikupu Tahrike Jadida. Holandija, Francuska, Švedska, Georgija, New Zealand, Bangladeš, Berlin, Belgija i džemat iz Bliskog istoka, oni su se također povećali. U Africi, Gana, Mauritius, Nigerija, Burkina Faso, Tanzanija, Gambija, Liberija, Uganda, Sierra Leone i Benin su također se povećali u prikupu Tahrike Jadida. U Americi, što se tiče po osobi, oni po osobi najviše udjeljuju, također Velika Britanija i Australija. 1.597.000 je broj članova koji su učestvovali u ovom Tahrike Jadidu. Iz Afrike, Nigerija, Guinea-Bissau, Kongo, Guinea-Conakry, Tanzanija, Gambija, Kamerun, Ivory Coast, Burkina Faso, oni su se popravili u prikupu Tahrike Jadida u Africi. Daftar Avel također se isplaćuje i dan danas. U Njemačkoj Rodomark, Mehdiabad, Nida, Kolom, Florensheim, Neuss, Kinabar, Bosnabruch i Freiburg je prvi 10
džemata. Hamburg, Frankfurt, Groskoli, Wiesbaden, Dissenbach, Riedstadt, Mufilden, Muslimheim, Darmstadt i München su također sljedeći u Njemačkoj. U Pakistanu Lahore, Rabwa, Karachi su prve tri. Također u Pakistanu Sialkot, Islamabad, Gujarat, Gujranwala, Hyderabad, Mirpur, Sirgoda i Lodran su sljedeći. U prijedlozima gdje u Pakistanu je bila poplava, također džematlije su i tu dosta prikupili za Tahrike Džadid. U Pakistanu također lokalni džemati su Lahore, Zikr, Darul Umarat, Iqbal Town, Baitul Fazal, Faisalabad, Azizabad, Karachi, Dilibad, Karachi, Faisalabad i Sadr Karachi. U Velikoj Britaniji prvih 5 su Baitul Fatuh, Islamabad, Fazal Mask, Midlands i Baitul Ishan. U Velikoj Britaniji veliki džemati su Farnham, South Cheam, Islamabad, Muster Park, Walsall, Gillingham, Fazal Mask, Aldershot South i Putney. Mali džemati u Velikoj Britaniji su sljedeći: Spen Valley, Kent, North Wales, Northampton i Swansea. Prvi 10 u Americi su Maryland, Los Angeles, North Virginia, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Oshkosh, South Virginia, Atlanta, Georgia i York. Kanada, Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver i Toronto. U Indiji su Goenka, Tod, Kadian, Hyderabad, Kerala, Betapriyan, Calicut, Bangalore, Melapalam, Kolkata i Keren. 10 provincija u Indiji su Kerala prva, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Punjab, Delhi i u Australiji 10 prvi su Castle Hill, Melbourne, Birmingham, Marsden Park, Penrith, Parramatta, Adelaide West, ACT, Canberra i Brisbane Log East. Allah Đelešanu blagoslovi sve one koji su učestvovali u ovom finansijskom žrtvovanju i njihovu znači imovinu. Velika Britanija džemat je pripremio web stranicu koja je u vezi historije Ahmedijata. I znači ovo je bio rad mnogo godina. Sada znači taj web stranica ima mnogo članaka i mnogi informacija. Historija u vezi Ahmedija džemata u Velikoj Britaniji se smatra da je od 1913. Kada je prvi misionar stigao tu. Kako god, poruka obećanog Mesije alejhi salama je stigla i prije toga u Europu kada je on objavio da je on muđadid i obećani reformer. I on je to znači objavio na engleskom jeziku da bi mnogi znači to saznali i to se dalo mnogim znači popovima koji su tad trenutno bili u Indiji. I također je znači bilo poslato mnogim mjestima širom svijeta. 1885. jedan političar u Velikoj Britaniji je dobio znači to
od obećanog Mesija alejhi selama taj oglas. I znači to se ištampalo, jel, taj od obećanog Mesija alejhi selama u tim njihovim lokalnim novinama 1885. godine. Henry Steele Olke 886. godine je također dobio poruku tu od obećanog Mesija alejhi selama i on je ovo spomenuo u Theosophist svojim novinama u 1886. godine u septembru. I također mnogo sve u vezi obećanog Mesija alejhi selama je tu dostupno. U vezi također misionara, onih ranih misionara u zajednici koji su također bili znači ashabi obećanog Mesija alejhi selama. Znači mnoge detalje se mogu naći u vezi misionara u Velikoj Britaniji, mnoga predskazanja obećanog Mesija alejhi selama i mnogo toga u vezi historije džemata u Velikoj Britaniji. Ovo će biti vrlo znači dobro za omladinu da nauče u vezi historije. Iako je ova website stranica već bila pokrenuta, danas je kao svečani otvor. Da Allah dželešanhu nam omogući da ovo bude jedan veliki blagoslov za našu zajednicu i članove i također za neahmedi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.